Poštovani gledalci, pratite Infoblok. Ja sam Laura Opačić. Za početak, kratak pregled najvažnijih vesti dana. Sutra zaseda opštinski parlament. Jedna od tačaka i usvajanje strategije ekonomskog razvoja opštine u narednih 5 godina. Visoka otkupna cena pšenice mogla bi da dovede do poskupljenja hleba, najavljuju stručnjaci. Sve visokoškolske ustanove u Subotici istakle rang liste kandidata. Upisi od sutra do 13. jula. Najlepši oldtajmer u posjedu Stipana Rudića iz Subotice. Pehar uručen na 9. međunarodnoj smotri. Odbornici lokalnog parlamenta sutra će početi rad po dnevnom redu 36. sednice Skupštine opštine, a kako se u materijalu nalaze brojne značajne odluke, lako je moguće da će neke tačke ostati i za četvrtak. Parlament treba da usvoji konsolidovani račun opštine za prošlu i izmene i dopune budžeta za ovu godinu, ali je na dnevnom redu i zaključak koji je predložila Srpska radikalna stranka, sa kojim, ako bude usvojen, Skupština zauzima stav da je ugovor o razmjeni nepokretnosti sa Minervom štetan za našu opštinu. Odbornici treba da daju saglasnost na odluku o ovogodišnjim dobitnicima zvanja počasni građanin. To su književnik Boško Krstić i profesor Đorđe Sorad, dok su za priznanje pro urbe predloženi velečasni Ištvan Dobaj, Gabor Juhas, Iso Planić, Jasmina Jovančić-Vidaković i Hrvatsko akademsko društvo. Jedna od najznačajnijih tačaka sutrašnjeg zasedanja je usvajanje strategije ekonomskog razvoja naše opštine, koja određuje smernice razvoja Subotice u narednih 5 godina. Iz obimnog materijala izdvajamo i odluku o stavljanju van snage dela odluke o izmeni naziva ulica, koju je predložila Demokratska stranka. Sednica lokalnog parlamenta počinje sutra u 9 časova u Velikoj vesnici Gradske kuće, a direktan prenos i ovoga puta možete pratiti na U-Eko televiziji. Predsjednik Narodne demokratske stranke Vojvodine Mirko Bajić smatra da je neverovatno da se slučaj Radio Subotice nije našao na dnevnom redu sutrašnje Skupštine opštine. On smatra da je Saša Vučinić morao da uvrsti ovu tačku jer je osnivač te radio stanice upravo Skupština. Isto tako Bajić je novinarima rekao da je poseta Vučinića Radio Subotici bila licemerna i da je njegova podrška zaposlenima bila neiskrena. Osim ovoga, Bajić je istakao da se ne slaže sa predlogom Gojka Radića da se na dnevni red uvrsti slučaj zamene poslovnih prostora, jer kako Bajić tvrdi, Radić je idealna opozicija za SVM i DS, jer se po potrebi slaže i ne slaže sa njima. Na konferenciji za novinare Bajić je posebno naglasio da je Subotica leglo organizovanog kriminala još od pre 5. oktobra i javno je zatražio od Olivera Dulića, predsjednika Republičke skupštine, da se izjasni zbog čega i zbog koga je povukao krivičnu prijavu protiv Radovana Kneževića, nekadašnjeg načelnika Severno-Bačkog okruga, koji je zahvaljujući povlačenju tužbe postao prvi čovek u državnoj upravi za organizovani kriminal. Bajić tvrdi da je odgovor na to pitanje izuzetno bitan, jer će se time odmotati neki konci vezani za kriminal u našem gradu, pa čak i vezanih za ubistvo Zorana Đinđića. Subotički komunisti će na sutrašnjem zasedanju lokalnog parlamenta podržati izglašavanje strategije ekonomskog razvoja Subotice, rekao je danas novinarima predsjednik te političke organizacije Mikloš Oel Olajoš Nađ. On je istakao da iako imaju brojne primedbe, pre svega na oblast zapošljavanja i poljoprivrede, taj dokument treba podržati, jer on određuje smernice ekonomskog razvoja Subotice u narednih 5 godina. Olajoš Nađ je također saopštio novinarima da je u junu potpisan ugovor o formiranju koalicije između 4 komunističko-radničke partije i jedne društvene organizacije u Srbiji. On smatra da će se na taj način zaustaviti dalje osipanje komunističko-građanskih partija i da će u isto vreme biti otvorena mogućnost izlaska na izbore u lokalnim sredinama, gradu Beogradu i za Skupštinu Vojvodine. Ono što je glavno i zašto je došlo do ove koalicije, to je da se zaustavi proces dalje teške eksploatacije čovjeka i sveta rada u Srbiji, da se zaustavi ovaj proces divljanja raznih nacionalizama po Srbiji i da jednostavno jedna istinska levica koja je na strani najugroženijih slojeva stanovništva Srbije stane u njenu odbranu i da stane u front borbe za istinske interese radnog čovjeka i stvaraoca.
Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Slobodan Milosavljević izjavio je da bi Srbija ove godine mogla da očekuje rod od oko 2 miliona tona žita, što sa prelaznim zalihama u robnim rezervama od oko 400 hiljada tona podmiruje domaće potrebe i obezbeđuje tržišni višak za izvoz. Milosavljević je u intervju Tanjugu istakao da stručnjaci kažu da je ove godine žito dobrog kvaliteta, čak mnogo bolje u odnosu na prosek iz prethodnih godina. Milosavljević je najavio da će sljedeće godine iz agrarnog budžeta biti izdvojeno između 800 i 900 evra po hektaru kao stimulacija za one koji sade duvan, zato što ta kultura ima sigurno tržište i dobru cenu. A otkupna cena hlebnog žita posljednjih nedelja je u konstantnom porastu. Iz tih razloga sve češće se spominje i mogućnost poskupljenja namirnica od žitarica, prvenstveno hleba. U Privrednoj komori Srbije smatraju da je ta mogućnost realna, pogotovo ukoliko cena pšenice bude nastavila da raste i premaši nivo od 12,5 do 13 dinara po kilogramu. Koliko cena pšenice pređe 12,5 dinara, koliko je bila nedavno na produktnoj berzi, verovatno će postojati razlog za izvesno pomeranje cena hlebu i pecivu na domaćem tržištu. Ukoliko se te tendencije ostvare, stvarno taj zahtevi će vjerojatno biti opravdani. Međutim, to je neka ravnotežna do 12,5-13 dinara, gdje pekari i mlinska industrija pokriva svoje troškove, barem za sada. U visokim školama, strukovnih studija i fakultetima u Subotici završeno je polaganje prijemnih ispita. Zanimljivo je da su svi kandidati položili ispit, a ni u jednoj obrazovnoj ustanovi nisu popunjena sva mesta. Ono što sledi je upis primljenih kandidata. U Visokoj tehničkoj školi strukovnih studija automatiku će na teret budžeta studirati 17 studenata, elektroniku sa telekomunikacijama 33, termomehaniku sa ekologijom 28, razvoj proizvoda sa mehatronikom 21, internet i elektronsko poslovanje 35 i isto toliko samofinansirajućih, dok će informatičko inženjerstvo 35-oro studirati na teret budžeta, a 17-oro će sami finansirati školovanje. Primljeni kandidati mogu se upisati od 10. do 13. jula. Kada je Visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u pitanju, primljeno je 87 kandidata koji će studirati na srpskom i 17 na mađarskom jeziku. Slobodnih mesta za studente koji će nastavu slušati na srpskom jeziku ima 33, a na mađarskom 13. Upis je od 9. do 12. jula. Na Građevinskom fakultetu svih 100 kandidata je položilo prijemni ispit. Na smeru za konstrukcije iz budžeta će biti finansirano 50 studenata. Na smeru za hidrotehniku i vodno inženjerstvo okoline 13, urbanističko-komunalni smer 14, saobraćajnice 19, dok će 4 studenata pohađati trogodišnje osnovne strukovne studije. Kandidati se mogu upisati od 9. do 11. jula. Prijemni ispit za upis na Ekonomski fakultet položilo je svih 1094 kandidata koji su konkurisali na jedno od 9 usmerenja. Najtraženiji smerovi su financije, bankarstvo i osiguranje, marketing, evropska ekonomija i menadžment. Upis je od sutra do petka. Proteklog vikenda u našem gradu održana je 9. međunarodna smotra oldtimer vozila. Na smotri su učestvovali vlasnici automobila sa svojim ljubimcima, između ostalog iz naše države, Mađarske, Slovenije, Makedonije i Hrvatske. Nagradu publike za najlepši automobil osvojio je Subotičanin Stipan Rudić sa svojim Fiat Topolinom iz 1951. godine. Ovaj stari automobil Stipan je kupio pre 2 godine i potpuno ga renovirao, a svaki deo mu je originalan osim jednog žmiga koji potiče sa Fiće iz prve serije. Ovaj Topolino je jedini u Vojvodini koji je u voznom stanju, tako da je u ovoj okolini veliki raritet vidjeti ga na putu. Za vlasnika ovog malog gradskog automobila oldtimeri su više nego hobi, pa u svojoj kolekciji ima još i Opela Olimpiju iz 1950. i Citroena Spačeka iz 1961. godine. Ova ljubav prema automobilama je od malih nogu. Pa što se tiče održavanja, treba se snaći malo u podrumu, malo na tavanu, malo kod prijatelja i tako razmenimo neke delovi na ovim skupovima. Znači, može puno delova da se nađe i tako razmenjuju se delovi, pošto novi teško mogu da se kupe.
Dramska sekcija Nemačkog narodnog saveza Mladi Nibelunzi boravila je od 28. juna do 1. jula u Osijeku, gde je nastupila na tradicionalnom Međunarodnom pozorišnom festivalu za mlade na nemačkom jeziku. Mladi Subotičani su nastupili sa komedijom Klupa ujed psa i otrovne gljive, koju je publika u Osijeku izuzetno dobro ocenila. Grupu je pripremao i vodio Rudolf Weiss. Na festivalu su učestvovale pozorišne grupe mladih iz Mađarske, Hrvatske, Rumunije i Nemačke. Jedini predstavnik Srbije bila je grupa Mladi Nibelunzi Nemačkog narodnog saveza, što je izazvalo veliku medijsku pažnju novinara iz spomenutih zemalja. Mladi glumci amateri vratili su se iz Osijeka sa diplomama kao priznanjem za uspešan nastup. A zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra će od 8 do 11 časova bez struje ostati potrošači u Tomislavcima ulicama Dan oslobođenja i Maršala Tita od Velebitske prema Beogradskoj ulici, u Beogradskoj i delu Save Božića u okolini Beogradske. Od 8 do 10.30 neće biti struje u Subotici u okolini Gerontološkog centra. Od 11 do 13.30 u Dudovoj šumi i u okolini Olimpijskog bazena, te povremeno između 8 i 12 časova na Paliću u Lovačkoj ulici sa okolinom. Prema podacima Zavoda za zaštitu zdravlja, trenutno su u vazduhu prisutne značajnije koncentracije polena biljaka, ambrozije, konoplje, pepeljuge, bora, bokvice, trave i koprve. S obzirom na to da najjača alergena svojstva ima polen trave i ambrozije, preporučuje se ljudima osetljivim na polen ovih biljaka da izbjegavaju boravak na prostorima gdje je njihova koncentracija velika. Stigli smo i do sporta. Sve je spremno za učesnike ekipnog i pojedinačnog dela šahovskih šampionata Evrope za mlade šahiste, koji će se u našem gradu održati od 7. do 19. jula. Također smo sad već sigurni da će po broju reprezentacije biti najbrojniji do sad održani šampionat u kategoriji mladih šahista. Kao što je gospodin Bodrog i rekao, u kategoriji devojčica imamo za sada do zaključno sa subotom prijavljeno 13 reprezentacija. Trudit ćemo se da ga uradimo kako treba. A meteorolozi za sutra prognoziraju nestabilno vreme. Sutra će preovlađivati sunčano i toplo vreme. Tokom dana na oblačenje sa kišom i lokalnim pljuskovima, praćenim grmljavinom i padom temperature. Duvaće jugozapadni veter, a pritisak će biti iznad normale. Jutarnja temperatura će iznositi 18, a maksimalna dnevna 29 stepeni po Celzijusu. Približavanje i prolazak novog poremećaja uzrokovaće nepovoljni biometeorološki uticaj. Zbog toga su kod meteoropata i dalje moguće poteškoće sa glavoboljom i nesanicom, a kod hroničnih bolesnika pojačane tegobe vezane uz njihove bolesti. I za kraj da se podsjetimo još jednom na najvažnije vesti dana. Sutra zaseda opštinski parlament. Jedna od tačaka i usvajanje strategije ekonomskog razvoja opštine u narednih 5 godina. Visoka otkupna cena pšenice mogla bi da dovede do poskupljenja hleba, najavljuju stručnjaci. Sve visokoškolske ustanove u Subotici istakle rang liste kandidata. Upisi od sutra do 13. jula. Najlepši oldtimer u posjedu Stipana Rudića iz Subotice. Pehar uručen na 9. međunarodnoj smotri. Gledali ste Infoblog. Ako ste nešto propustili, posjetite naš sajt www.ueko.co.ju. Želimo vam prijetan ostatak večeri.